Akcioni plan zapošljavanja u Republici Srpskoj u 2017. godini, koji je već u realizaciji, nudi projekte samozapošljavanja u privredi, zapošljavanje mladih do 30 godina starosti sa prioritetom kada je riječ o djeci poginulih boraca, zapošljavanje lica preko 50 godina, zatim nudi određenu dokvalifikaciju i prekvalifikaciju i projekat zapošljavanja Roma. Do kraja godine za ove namjene izdvojeno je oko 16 miliona konvertibilnih maraka. Ta sredstva koja će se angažovati trebali bi obezbijediti zaposlenje za nekih 3000 radnika. U 2017. Odnosno realizacija će njihova biti početkom 2018. obzirom da ćemo krenuti negdje, nadam se, tamo do kraja juna ove godine, jer upravni odbor treba da donese odluku i da se pristupi zaključivanju. Kroz ove projekte je namijenjeno 11 miliona trenutno koja će se utrošiti, a ostale sredstva će se utrošiti kroz posticaje i kroz druge mjere prekvalifikacije, dobuke za potrebe poslodavaca. Očekujemo na ovoj javnoj raspravi mnogo konkretnih prijedloga u kom pravcu poboljšati ove dokumente i kako pripremiti kvalitetniji plan zapošljavanja za narednu godinu, izjavio je Kličković i dodao da kada je riječ o izmjenama zakona o Ekonomsko-socijalnom savjetu Republike Srpske, one daju mogućnost osnivanja ekonomsko-socijalnih savjeta na nivou opština i gradova. Bilo je riječi i o socijalnom preduzetništvu, koji je novina za naše prostore, a predviđene mjere u platformi koja je između ostalih bila predmet javne rasprave, bit će osnova institucionalnom i normativnom uređivanju tog oblika preduzetništva. Tu sarađuje više ministarstava u Vladi Republike Srpske. Pozvali smo i eksperte u okviru projekta JEP. I organizacije GOPA, oni su nam podržali to i daju nam i eksperte u toj oblasti, pa imamo ovdje profesora dr. Rajka Macuru koji se bavi tom problematikom. Socijalno preduzetništvo sve više dobija na važnosti u svijetu, jer je to model zapošljavanja teško zapošljivih grupa na način da se oni uključuju u tržište rada, a ne da dobijaju materijalnu pomoć i oni se ne osjećaju korisno ni prema sebi ni prema zajednici. Naša vlada prepoznala značaj socijalnog preduzetništva i uvela je cilj promocije razvoja socijalnog preduzetništva u svoju strategiju zapošljavanja. Javnoj raspravi prisustvovali su predstavnici Zavoda za zapošljavanje Republike Srpske, filijale Bijeljina, zatim predstavnici poslodavaca, gradske vlasti, nevladinih organizacija te predstavnici Udruženja boračkih kategorija, djece poginulih boraca i ratnih vojnih invalida.